Festival nastavlja tradíciu. Ove godine organizovao se 5. Jugoslovenski festival u Tivtu. Učestvovalo je 650 rekreativaca iz 20 gradova širom Jugoslavije. Svečano otvaranje festivala obavljeno je uz neposrednu blizinu mora na platovu ispred hotela Kamelija. Uz brojno prisustvo učesnika, gostiju i građana Tivta, festival je pozdravio gospodin Branko Vukmanović, generalni direktor HTP Mimoza. U ime Ministarstva sporta u vladi Crne Gore, učesnicima je obratio gospodin ministar Božidar Ivanović. Potom je dobrodošlicu poželio gospodin profesor dr. Voje Nikolić, direktor festivala. Prve godine započeli festival, gospodin Ivanović naglasio, festival u Lutinju gdje smo imali 100 učesnika. Preseli smo se polakovim našim lijepim turističkim destinacijama Crne Gore i drugi u Sutomoru sa 800 učesnika, pa Baru da vam danas zajedno sa vama. Naravno, festival je proglasio otvorenim predsjednik odbora festa, gospodin magistar Ratomir Vasović. Dozvolite mi da u vaše ime prvenstveno pozdravim i zahvalim se domaćinu, gradu Tivtu, ugostiteljskom preduzeću Mimoza. Zatim je uslijedio bogat kulturno-umjetnički program. Thank you.
Zapaženo učešće imale su i prelijepe mažoretke. Sutradan su počela brojna takmičenja. Učesnici imali su posebno zadovoljstvo da u grupama prokrstare jedrilicom Bokakotorskim zalivom.
zahvaljujući izuzetnom angažovanju magistra Budimira Bjelića, rukovodioca takmičenja i uz pomoć većeg broja sudija, takmičenja su protekla u savršenoj sportsko-drugarskoj atmosferi. Naročito ističemo organizaciju nadvladanja Konopca, koja je protekla u atraktivnom nadmetanju. Thank you.
večeri organizovao se bogat kulturno-zabavni program uz orkestar Skadarlija i estradnog umjetnika Brana Mališića. Na završnoj večeri uručene su diplome i priznanja najboljim organizacijama i pojedincima. Gotovo svi učesnici su se uključili u završnu svečanost festivala koja je trajala do ranih jutarnjih sati. Posebnu pažnju je privukao izbor za mis festivala. Thank you.
Srećno do sljedećeg festivala. Thank you.